budu oni poznati talasi sa fudbalskih terena. Tako je, tako je. Samo jako, samo jako. Ne treba se ne plašiti. Strašan forehand. Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati. Kraj utakmice, Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu. Dobro vam večer, poštovani gledalci, na početku još jednog izdanja emisije BHT Sport. Prvo o čemu govorimo je fudbalska premijer liga Bosne i Hercegovine. Danas su odigrane još dvije utakmice devetog kola BH Telekom premijer lige Bosne i Hercegovine u fudbalu. Zrinski je bio siguran u Mostaru protiv Čelika, dok je u derbiju Začelja Velež odnio sva tri boda u gostima kod Zvijezde 09. Evo svih rezultata. Zvijezda 09, Velež 1-2, Zrinski Čelik 3-0. Podsjećamo, juče je u derbiju kola prvoplasirana Tuzla City savladala Sarajevo sa 2-1. Mladost je bila bolja od Slobode sa 2-0, dok su Borac i Široki Brijeg remizirali 1-1. Željezničar je savladao Radnik sa 1-0, pa je sada Tuzla City prva sa 20 bodova. Drugi Željezničar ima 19, treće Sarajevo 17, a četvrti Zrinski 16 bodova. U meču devetog kola igranom u Mostaru, Zrinski je dočekao Čelik i ostvario ubjedljiv i zaslužen trijumf. Na kraju je bilo 3-0. Najveće prilike stvorio je domaći tim po lijevoj strani. Desna Čelikova nije dobro funkcionisala, to su domaći itekako znali da iskoriste. U 16. minuti bilo je 1-0. Strelac Miljan Govedarica. Prethodno su sjajno kombinovali Šovšić i asistent Rugašević. Samo 4 minute kasnije Zrinski odvostručio prednost preko Ivana Čururića. Ponovo su kombinovali domaći po istoj strani i ponovo Šovšić i Rugašević. 2-0 je bilo do 54. minute, tada je korner izveo najbolji igrač utakmice Ivan Čururić, a glavom pogodio Tomislav Barbarić. Od 73. minute Čelik je ostao sa igračem manje i sve je tada bilo jasno, jer je Husein Bašić u istoj minuti dobio prvo žuti karton, a potom i direktan crveni. Zrinski Čelik 3-0. Derbi Začelja devetog kola BH Telekom premijer lige Bosne i Hercegovine na stadionu u Ugljeviku igrale su dvije posljednje plasirane ekipe na tabeli, Zvijezda 09 i Velež. Iako se ove dvije momčadi nalaze na samom dnu tabele, prikazale su zanimljivi dopadljiv nogomet, a na kraju su Mostarci slavili pobjedu rezultatom 2-1. Iz prvog dijela izdvojili smo ovu priliku kada je Nusmir Fajić pogodio okvir domaćeg gola Zvijezde 09. A u nastavku prvi su prijetili domaći, kapiten Stjepanović je šutirao, Adnan Bobić dobro intervenisao. I onda prvi gol na utakmici, minuta je bila 58. Jedna brza kontra, dubinska lopta na pravom mjestu Edo Vehabović, bilo je to 0-1, minuta 58. Zvijezda je tada krenula na sve ili ništa i uspjeli su na 15 minuta prije kraja doći do poravnanja. Hajrlahović je asistirao, a Stjepanović pogodio. 1-1. Ipak to nije bio kraj uzbuđenjima u Ugljeviku, s obzirom da je Velež vrlo brzo stigao do novog gola. Brandao je sve sam uradio i postigao svoj četvrti pogodak sezone za pobjedu Veleža u Ugljeviku od 2-1. Počela je rukometna premijer liga Bosne i Hercegovine u obje konkurencije. Na rasporedu su bili dakle mečevi prvog kola, odigrano je kompletno prvo kolo u muškoj konkurenciji, u ženskoj preostao je još jedan susret koji će biti odigran za 3 dana. Evo rezultata u muškoj konkurenciji. Lokomotiva Bosna Visoko 36-36, Iskra Leotar 26-24, Gračanica Goražde 37-20, Magla i Drina 34-24, Konjuh Sloga Gornji Vakuf Uskoplje 25-28, Sloga Doboj iz Viđaš 25-25, Borac Sloboda 34-32, te Vogošća Slavija 23-23. Ovo su sada rezultati u ženskoj konkurenciji. Borac Jedinstvo 26-20, Jedinstvo Brčko, Zrinski Grude 22-42, zatim Jedinstvo Tuzla Mira 26-44, Hadžić i Katarina 29-25, Izviđač Krivaja 33-22. U srijedu igraju posljednji meč prvog kola Goražde i Dubica. U Sarajevu je održan drugi po redu međunarodni memorijalni turnir u košarci pod nazivom Sabit Hadžić. U finalu su se sastali domaći Sparsi i Krka iz Novog Mesta, a pobjedu su slavili košarkaši Sparsa.
Ekipa Sparsa pobjednik je drugog međunarodnog memorijala Sabit Hadžić. Turnir se igra u Sarajevu u znak sjećanja na legendarnog i proslavljenog bosansko-hercegovačkog košarkaša i trenera Sabita Hadžića. U finalu su u dvorani na Grbavici igrali Krka i domaćin turnira Spars. Krka je bila nešto bolji rival samo u prvom poluvremenu koje je na kraju i dobila. Nakon isteka 20. minute bilo je 40-34. U nastavku Sparse su brzo stigli ovo vodstvo. U posljednjih 10 minuta se ušlo sa samo plus 2 za tim iz Slovenije. Bilo je 55-53. Sparsi sjajno otvaraju posljednju dionicu. Muratović pogađa tri trojke. Na semaforu je bilo 64-57. Međutim, Krka se vraća, no završnica ponovo pripada borbenim srčanim Sparsima koji su ostvarili na kraju zasluženu pobjedu, osvojili ovaj turnir. Završilo je 84-76. Za pobjednik Amerikanaca Strong je ubacio 19 poena, kod Krke Kozi je postigao 23. Za igrača turnira proglašen je košarkaš Sparsa Adin Vrabac. Dodajemo da je treće mjesto na memorijalu Sabit Hadžić osvojio Široki Brijeg. Prvak Bosne i Hercegovine je savladao Lovćen. Utakmica završila 79-74. Ovog vikenda na rasporedu je i nekoliko velikih fudbalskih derbija u Europi. U seriji A Roma je golom Edina Džeke u posljednjoj minuti pobijedila u gostima Bolonju sa 2-1. Ipak najviše pažnje privukao je derbi della Madonnina u kojem je Inter ponovo savladao Milan. Ni fenomenalna koreografija domaćih navijača nije pomogla Milanu da izbjegne treći uzastopni poraz u derbiju della Madonnina. Inter je slavio sa 2-0 golovima Brozovića i Lukakua, a pored toga nerazuri su još tri puta pogađali okvir Milanovog gola, tako da se može reći da su domaćini još i dobro prošli u ovom duelu. Bila je ovo 73. ligaška pobjeda Intera u 193 odigrane utakmice, a zanimljivo je da je Milan posljednji put savladao Inter u januaru 2016. Inter je prvi sa 12 bodova, dva više drugoplasiranog Juventusa koji je teškom mukom savladao Veronu, a gosti su prvi i poveli i to nakon propuštenog 11-terca. Strelac sjajnog gola bio je Veloso. U svom debiju u dresu stare dame Ramsey je izjednačio da bi triumf Juventusu donio Cristiano Ronaldo sa bijele tačke. Naš Miralem Pjanić je u igru ušao u 51. minuti. RB Leipzig je i dalje lider u Bundesligi nakon triumfa nad Werderom. Gosti su golovima Orbana i Zabicera vodili sa 2-0 kada su ostali sa igrače manje. Ipak Werder je uspio još i primiti pogodak, a konačnih 3-0 je postavio Saraki. Bayern je deklasirao Kjeln sa 4-0, a Lewandowski je još jednom potvrdio da je u strašnoj formi. Čak 9 golova je postigao u prvih 5 kola, a prosjek od skoro 2 po meču imao i na ovom duelu. Po jedan su još dodali Coutinho i Perišić. Neočekivan poraz upisala je Barcelona, a tim triumfom Granade preuzela čelnu poziciju u premijeri. Aziz je već u drugoj minuti doveo domaće u vodstvo, a ni ulazak Messi i Fatija početkom drugog dijela nije pomogao Barsi da se spasi poraza, kojeg je zapečatio Vadiljo sa bijele tačke. Trka Formule 1 koja je vožena danas na stazi u Singapuru završena je pobjedom Sebastiana Vettela iz Ferrarija ispred timskog kolege Charlesa Leclerca i mladog Maxa Verstappena. Sebastian Vettel se poslije dužeg vremena, odnosno pobjede u Belgiji prošle godine, vratio na pobjednički kolosijek i slavio na noćnoj trci za veliku nagradu Singapura. On je trku počeo sa trećeg startnog mjesta iza Lewisa Hamiltona i Charlesa Leclerca, koji je poslije dvije uzastopne pobjede imao pol poziciju u Singapuru. U fantastičnu trkačku predstavu inače uživo je vidjelo 268.000 ljudi. Hamilton, Bottas, Albon, Norris, Gasly, Hulkenberg i Giovinazzi kompletiraju 10 najbržih vozača. Ovaj spektakl u Singapuru bit će zapamćen i po tome što se Mercedes nije uopšte našao na podijumu. Bila je ovo posljednja informacija za večerašnje izdanje emisije BHT Sport. Hvala vam za pažnju, želimo vam laku i ugodnu noć.